U svečanoj sali Matice Srpske održan je naučni skup na temu Banija, srpski narod, istorija i kultura. Tim povodom predstavljeno je 25 naučno-istraživačkih radova koji čuvaju kulturu i tradiciju jednog naroda od zaborava. Banija ima jedan niz svojih specifičnosti vezanih za, recimo, vojnu granicu i sve ono što je činilo da u okviru Habsburgskog carstva ima jednu vrlo prepoznatljivu ulogu. I srpsko stanovništvo je tu bilo organizovano upravo po takvim načelima života. To je uticalo onda i na ostale segmente društvenog života, kao što su recimo formiranje i recimo vojničkog plemstva i vojničkog sloja uopšte pre svega, ali i građanskog sloja, funkcionisanje, specifično funkcionisanje kulture sa, dakle, izrazitom nacionalnom samosvešću. Srpski dobrovoljci sa Banije u kolonizaciji Banata i Bačke, Banija i stvaranje Srpske krajine i Banska krajina u Habsburgskoj vojnoj granici neki su od obrađenih tema. Banijski Srbi su se širili po svim jugoslovenskim zemljama, po Evropi do Amerike. Dakle, ono što ih povezuje, što su porijeklom srpski pisci sa Banije. Sve drugo se uklapa u vrlo različite strukture. Druga stvar koja je zanimljiva, da taj prostor vojne granice kome je pripadalo Banija je bio uvijek na izvestan način multikulturalan. On je u okviru Austrijske carevine bio jedan od najdinamičnijih naših kulturnih prostora. Tu je nastajali su počeci nove srpske književnosti. Tu su nastajali prvi udžbenici, tu su se formirale prve škole. Organizator Matica Srpska poručuje da će ovakve naučne skupove održati svake godine kako bi se na osnovu istraživanja došlo do novih saznanja koje predstavljaju temelj za naredno istorijsko proučavanje.